Božić je dan u koji su se ljudi izmirili sa Bogom i poznali da su sinovi Božji, da su svi ljudi braća i večna sabraća, prizvana na uzajomnu ljubav, mirenje i praštanje. Radosna vest o rođenju Sina Božeg blagovesti nam najpre dvojednu istinu. Istinu o Hristu, Bogu čoveku, istinitom Bogu i istinitom čoveku, Sinu čovečem, jednome istome jedinorodnom sinu očevom, čiji je rod neizrazivi koji je istovremeno iz carskog roda Davidova. Tako po bogonadahnutim rečima svetog vladike Žičkog, na njemu se ispunjavaju obje zapovesti Božje. Ko voli njega, voli savršenog Boga. Ko ljubi njega, ljubi savršenog čoveka. I u njemu iskonsku čovečnost sve ljude i sva stvorenja Božja. Na Božić nam se javljaju, otkrivaju i daruju tri osnovne svetinje ljudskog i sveukupnog postojanja. Svetinja oca i očinstva, svetinja majke i materinstva, svetinja deteta i detinstva. Upravo zato crkva, pripremajući se za Kristovo rođenstvo, slavi pred Božić detince, materice i oce. Tako u Hristu kao detetu mladom, bogomladencu, predvečnom Bogu, kako mu na Božić pevamo, svako začeće u utrobi majke i svako rođenje zadobija večni smisao. Thank you.
Jeste biti. Jeste biti. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti Tvoje, molimo Ti se, usliši, pomiluj. Možda ću da ne treba.